Danas jedan doktor koji radi treću smjenu, koji radi dežurstva, jedan doktor, hirurg, specijalista koji je završio škole koliko ja nemam godina, dođe sa dežurstvom i kaže 2000 maraka njemu plati. Kažem, ne mogu da vjerujem da neko dođe i kaže nema novca, evo za zdravstvene radnike to je 30 miliona, a vlada dala 30 miliona za dokapitalizaciju. Pa nemojte, molim vas, samo da vas podsjetim, dragi građani, da je Fond zdravstvenog osiguranja koji je u kolapsu, Fond zdravstvenog osiguranja koji u slučaju normalno daje novac za sve zaposlene i u pravosudnim institucijama i u zdravstvu i tako dalje, digao kredit od 23 miliona da bi jedna firma dobila jedan informacioni sistem, to je naravno Prointer, firma Dodikovog sina, 23 miliona. 23 miliona. Znači, taj isti informacioni sistem u Srbiji, provjerio sam, čitav dan sam tražio te podatke, taj jedan informacioni sistem u Srbiji za 6,8 miliona pacijenata košta 6 miliona. Znači, za 6,8 miliona pacijenata, ljudi, korisnika, košta 6 miliona. Kod nas za milion košta 23 miliona. Za 1 milion korisnika. Za 1 milion potencijalnih pacijenata, korisnika, građana i ljudi. Dakle, vamo 6,8 miliona stanovnika košta 6 miliona, kod nas 23 miliona. I znate šta se uradi? Da se 23 miliona i kaže, evo još 700 hiljada maraka za održavanje tog sistema, još tad u vrijeme kad nije ni postavljen. Pa mi smo bogata zemlja. Ja ne znam šta ćemo mi od para. Pogledajte. I danas mi dođemo i kažemo nema za naše ljude koji liječe naše ljude. Nema 30 miliona jer to je mnogo. I onda kad neko dođe ovdje i kaže na prijedlog Jelene Trivić da nema 90 miliona da se smanje porezi i doprinosi, a 250 miliona je samo ukradeno u bankama srpske, pa samo 150-200 miliona i više, znači dođe nam pola milijarde kad spojimo i Bobar banku i sva pokraden novac u ovoj zemlji. Ali ne smijemo, dragi ljudi i dragi građani koji gledate, nemojte da budemo slijepi, nemojte da zatvorite dva oka, nemojte da ovo ne vidite.